Bivši predsjednik SAD Donald Trump želi da se vrati na veliku političku scenu tokom sastanka sa konzervativcima, saznaje izvor upoznat sa njegovim planovima. Republikanci razmatraju potez nakon pobjede Joea Bidena, javio je Reuters. Trumpov plan je da govori na konferenciji konzervativne političke akcije u Orlandu 28. februara. Na posljednjem danu skupa rekao je neimenovani izvor za Reuters. Govorit će o budućnosti Republikanske partije i konzervativnog pokreta. Također će se osvrnuti na odnos Bidena prema amnestiji i graničnoj politici, naveo je izvor.